U Sarajevu večeras ranjen policajac. Pucnjava uz upotrebu kalašnjikova u centru glavnog grada Bosne i Hercegovine. Idemo stoga uživo na mjesto događaja ispred Sarajevske Skenderije gdje je naš reporter Slaviša Starčević. Slaviša, dobroveče. Ne znam, Adisa, da li bi mogli reći dobroveče, ali evo javljamo se sa platoa Skenderija. Danas oko 16:30 ovdje na platovu je došlo do pucnjave. Lice sa inicijalima NH je pucao iz automatske puške AK-47 i pritom ranio policajca Mustafu Omerovića. Kako smo saznali, policajac Omerović se nalazi u dobrom stanju, van životne opasnosti, a ranjen je u rame. No, o samim pojedinostima ove pucnjave koja se dogodila danas saznaćemo od Irfana Nefića, portparola MUP-a kantona Sarajevo. Gospodine Nefiću, evo ako možemo da dobijemo pojedinosti, šta se tačno dogodilo danas u 16:30? Pa nedugo nakon 16:30 na platovu ispred Kulturno-sportskog centra Skenderija došla je do upotrebe vatrenog oružja od strane NH, rođenog 1989. godine iz Sarajeva. Tom prilikom jedan naš kolega je ranjen i isto mi je ukazano pomoć na kliničkom centru Koševo i njegove povrede nisu dakle opasne po život. Odmah nakon toga brzom intervencijom službenika policije izvršilac krivičnog djela je lišen slobode i nalazi se u službi prostorija Ministarstva unutarnjih poslova kantona Sarajevo. O svemu obaviješten dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva u Sarajevu koji izašao na lice mjesta i rukovodi uviđajem. Nedugo nakon ovog događaja u službenoj prostorije prve policijske uprave u pratnji advokata javio se RN, rođen 1984. godine iz Sarajeva, za koga postoji osnov sumnje da je bio u društvu sa počiniocem krivičnog djela. Naše službenice će dakle uviđajnim radnjama i drugim aktivnostima učiniti sve da ovo djelo dokumentuju, rasvijetle i eventualno otkriju motiv ovog napada na službenike policije MUP-a kantona Sarajeva. Sami ste rekli, o motivima se u ovim trenucima ne može govoriti, ali da li je lice koje je pucalo na policajce od ranije poznato u policijskim službenicima? Ja nemam tu informaciju i ne bih to komentirao. Ovo se dogodilo u 16:30 kada je špica, možemo reći, u gradu Sarajevu, što je svakako opasnost i upozorenje da se ovakve stvari, da su se ovakve stvari počele dešavati u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Pa u pravu ste, u to vrijeme je špica i na svu sreću, dakle osim nekoliko oštećenih putničkih motornih vozila koji su bili na parkingu, nije bilo povrijeđenih osoba i nije bilo druge materijalne štete. Pri ovom napadu, mogu slobodno reći, je došlo i do oštećenja nekih vozila Eufora, ukoliko sam uspio da vidim, s obzirom ne možemo da To su ta putnička vozila koja su na parkingu ispred KSC Skenderija. Hvala gospodine Nefiću. Bio to Irfan Nefić, portparol MUP-a kantona Sarajevo. Adisa. Hvala Slaviša. S mjesta gdje se dogodila pucnjava javio se kolega Slaviša Starčević, zahvaljujući tehničkoj podršci televizije Sarajevo.